Treval Kesa, slušali smo zaista uh, sjajnu pjesmu, gledali sjajan spot uh, i zapravo sjajnu priču o našim navikama uh, koje je na neki način u, u svom spotu i svoje pjesmi predstavio uh, Alen Nurkić, odnosno umjetnički kako ga zovu Aln i Aln je upravo uh, u našem studiju, naš jutrošnji gost. Alene, dobro mi jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. A, ono što me na, na početku zanima, prije nego budemo razgovarali o ovim našim bosansko-hercegovačkim navikama, zapravo navikama ljudi na ovim prostorima, ovaj, o, kako ste došli na ideju Alma, Alm. <laughs> Aha, to, pa nisam htio da bude neko, hajde da ne zovem neko repersko ime, zeznuto nešto. Mm -hmm neki little big ili nešto. Da, uglavnom, Alen, <laughs> kao jednostavno Alen, pa tako da mi je zbog to ono... Ne pa bude si rekao simpo da... Da, ovom. da. Uh -huh. uh, zaista, evo, gledali smo, kao što sam i rekla, sjajan spot, sjajna uh, i, i pjesma i priča o našim navikama. Um, Kako je zapravo došlo do, do, do ove ideje? Jer ovo nije vaša prva pjesma koja se bavi, ajde da tako kažemo, tim stvarima u našem društvu, problemima, propicujete te neke stvari kroz svoju muziku. Kako je zapravo, kako ste došli na ideju da se ispriča ovaj, ta jedan naš bosansko-hercegovački običaj kroz, kroz pjesmu? Pa primijetio sam da u zadnje vrijeme ljudi se sve slabije posjećuju, Zbog pogrešnog razloga je, baš zbog tih kesa. I tako da je to mene navjelo u stvar, rekao to je dobra tema, rekao da obradim, da pokušam obraditi. Uh, to je malo pomalo žalostno je da ljudi se ne posjećaju samo zbog tog Um, zbog kese, zbog otiću prodanci, čekat u redu, šta će ponijeti e, i sve te stvari, tako da je to bio... Da ona, kao ono, gdje ćemo otići otić kod nekoga ugoste, a, a ne bolje prišta. Da, da, ništa. da, šta će reći, šta će drugi reći, vidjeti kako će re, reagovat, nismo kese ali tako to, tako da. da je, mislim da to je veliki problem, sad treba ljudi da se druže, znam da ljudi puno i rade, jer nema se ni vremena, teško je, ali... Opet treba malo popričat, nasmijat se, jer to isto to je dio života, malo da. se ne smije to pušiti. Treba, treba se družiti bez obzira na, da, da, da. na kese i na bez poklone. Kres, da, <laughs> A, da, da. Po mojoj njeri slično. Dugo već godina živite u Pragu. A, niste u, u Bosni i Hercegovini, ali evo vezani ste naravno za svoju zemlju kao i, i, i svi što su povremeno ste i tu. Uh, I malo prije, prije ovaj, uključenja razgovarali smo baš o tim um, životnim navikama. Koliko evo um, Prag nije daleko od nas, ali opet je skroz neka druga priča, ljudi se bave svojim poslom, gledaju da. svoje živote, niko ne gleda uh, šta neko uh, drugi radi i zapravo ono šta će neko uh, drugi reći. Što... E sad, koliko je zapravo to dobro, evo vi svog iskustva nam možete reći. Koliko je, možda da pošaljemo neku poruku našim gledalcima da se nekako okrenu prema sebi i svojim ličnim stvarima, ne gledaju previše šta će neko drugi reći. Pa mislim da je to jedan težak proces, jer smo, to nam je ukorjenjeno u nas, u nama, kroz generacije, jel? I roditelji nam tako govore i svi tako nam prenose tu poruku da je to bitno šta će drugi reći tako da neki sad konkretan savjet ne imam. Jedino malo možda da, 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 da novije generacije malo da se, jel da se malo, ovaj, da razmisli o svojim postupcima, jel, o svom ponašanju, da, da budu sretni, da ne rade nešto radi reda, da to uzma mnogo energije. Tako da, E sad, to... na, da, sad dolazi na red ovo upravo uh, propitivanje tih stvari, evo na vaš način, kroz uh, muziku, kroz umjetnost, um, na neki način je i to jedna poruka uh, ljudima, propitujući, jel tako, ovakve Nevo. teme životne, ovaj, koliko su zapravo te stvari uh, nevažne poput ove uh, trebalkesa. <laughs> Vjerujem da je možda i pjesma ova nastala iz nekog vašeg iskustva, je li tako? Pa jeste, naravno. Sve moje, sve moje pjesme su nastale neće već frustracije, ali jednostavno da na svoj način kažem nešto što, s čim se ne slažem, Naravno, najlakše je pratiti sve što drugi rade. Uh -huh. Nije lako izaći iz komfortne zone. Sad nevjerovatno i ovi svi moji što me gledaju, ono, a joj, šta on nešto priča, ja, nos kese šut. Ali to je moje mišljenje, jednostavno uvijek mi je bilo to nekako uzmeš auto, pa aj u prodancu, gdje ćeš parkirat, uđeš u prodancu, šta ćeš kup, pa dođeš onda do, do nekih poznanika, onda na vrat, mama što si, nisi trebao, jesam, nisi, to onda sve traje i sve to oduzima energiju, jel? I onda isto to na odlasku, može se reći jednom samo dođite, doćemo, umjesto sad da vi to potencirate, ako vi meni kažete deset puta dođite, ne mora znači da to ni, da, da jednom nije bilo iskreno, jel? Ja. Ali sve to u, u jednom, u, u cijelosti, to uzima toliko energije. Ta priprema, to sve, ne znam, mora se očistiti stan, mora ovo ono, Ne znam, to je jednostavno toliko... Da, ljudi jednostavno roboju tim da, da. nekim stvarima, nekim običajima koji zapravo i nisu običaj, nego eto ono kako se kaže nešto je radi reda, radimo da. nešto radi reda. Da, A zapravo ovaj, to toliko ni nije, ni nije važno, uraditi nešto radi reda jer ovaj to u suštini ljudima i ne znači mnogo. Jel vam se desila situacija da se neko naljutio možda ili vam prigovorio kad niste donijeli neku kesu sa sobom? <laughs> <laughs> pa nije, nije se desila direktno jer ljudi neće to reći. Ne vjerujem da će neko ufacu reći tako. Ali sigurno, ono, bude kao bez kesi, kako, kako, Kad nešto uradite što nije standardno, to odmah ono, čudan je, on je čudan. On. Vjerovatno me neko gleda kao on van radi, promijenuo se, nešto je tu. Ima i to, ja sam siguran da ima tu svega, ali mene ne zanima. Ja, ja um, lakše, ljepše živim, od kad ne radim nešto red reda. Neću nikog ni da pitam, na primjer, kako je bilo na poslu, ako me ne zanima. Ako ja pretpostavljam da je on umoran, ako se mene ne pita sad, kako si ti, ja te neću pitat. I sve te neke male sitnice, ali vjerujte da je to toliko olakša čovjeka da jednostavno vi imate energiju za druge stvari, za fokus neki drugi, umjesto samo raditi kako si ti, kako je ovaj, ne znam, to je ono, bezpotrebno. A kako se ne znamo da možda riješiti tih nekih neugodnih situacija kada... Ono, s nekim ljudima jednostavno ne znamo šta smo pričali, pa onda baš pričamo tako red reda. <laughs> šta ćemo s tim situacijama? E to jes je, je nezgodne, žuri moram voći. <laughs> ja, to, to je, ja ne znam, to je već da. nezgodne što Mo, je situacija. Evo možda ajmo. ideja za ovaj, neku narodnu <laughs> pjesmu. Uh, Spot ste ovaj snimali čak u uh, Maroku. Uh, akteri spota su stranci. Uh, Ovaj, da li su se možda oni ovaj, pitali kakve su bile njihove reakcije, zapravo šta ovo mi, o čemu ovo mi pričamo? A to svakako, naravno, čak i strancima, drugim prijateljima koji smo pitali o čemu ti je nova pjesma, rekao mi kad rekao riječ je o kesama, jel, zagađenju, ali primarno je to kako mi kad posjećujemo ljude, nosimo sok, limun, i on je ono začuđen kao, što nosiš nekom limun? Rekao da napravi limunadu. Uh -huh. Aha, ono, čudno im, ne mogu da, da shvate, jel? Tako da je bilo, naravno. I u, u Mroku i u Keniji pokušao sam objasniti o, tema, pjesme i to. Nisu svi baš, ono, skontali, kao imaju prestav, pa možda im neugodno, ono, aha, okej, okay, okej, okay, kao, cool, ali... Sad da li je neko doživio? Da, da. <laughs> da li su oni to sad će. doživjeli? Da. Pošto nisu, nemaju taj običaj, sad pre, mislim da ne, teško je nešto svat ako nisu to uradio prije, jel? Tako da... Da, svakako. Um, radili ste i scenarij i režiju ovog spota. Uh, koliko je zapravo generalno bilo, evo, snimali ste vani, snimali ste se sa strancima, koliko je, je dugo to sve trajalo? Koliko vam je generalno bilo teško realizirati cijeli ovaj projekat? Pa od, od cijele ideje pro, sigurno prođe par mjeseci. Ne, ne pratim to tačno jer to mi je hobi, imam posao, jel? Ali treba dosta vremena da se napravi pjesma, da se napiše, da se realizuje, da postprodukcija, da se nađu lokacije, jel? ljudi, da to ima smisla, neki snimci ali propadnu, ne bude lijepo vrijeme, jednostavno poslije pogledate i to ne, ne učinje našto. Tako da je to jedan miks svega, i zahtjevno je, ali izazov je, zato ja to i radim, zato što mi to ono, izazov je. To je ono najbitnije. Uh, Treval Kesa je posljednja pjesma, a postoji pjesma Može on, uh, koji ste takođe prošle godine, tako, uh, pustili uh, u eter, objašnjava uh, Takođe naš uh, mentalitet. Uh, š, šta je zapravo tu uh, osnovna pojenta priče, da pocitimo gledatelju? <gledan> pa to je sa, sa dvije strane, jel? pjesma se može uzeti sa, sa dvije strane. Jedna je strana to da lokalni ljudi su malo ljubomorni na ljude koji žive vani uh, pa upiru prstom kao ah, može on, kao ljubomorni su. A s druge strane, naravno, dijaspora koja dođe, oni žele da dokažu se, oni žive za, za, ti, za taj moment da oni dođu da se dokažu ovdje, da nešto pokažu, da kao ja sam uspješan, ja imam sad auto, ne znam, kao da je komad metala, nešto, ali eto, to je taj neki ego, tako ti ego tripovi. Tako je, te dvije strane imeni su isto govorili kao možeš ti... Uf, I to isto da, uh, zapravo pjesma koja je nastala negdje iz vašeg iskustva. Da, da, da. Naravno, da. Znači, ja sam vozio auto staro 18 godina, nije me bilo sti dolaz tu sa tako starim autom, ali bilo slučajeva kao, a joj, a što ti ovo na rezervi, ovaj? što ti na rezervi, što ne naspiješ goriva? Ali ja ne patim od tog da zadivim da. nekog, pa mi je, eto, to je jedan samo detalj. Tako da sam odlučio da, da to snimim, jel, snimio sam na maču u piću, što ide uz, uz refren, da sad, to je kao psovka, ali nije psovka, idite u maču u piću, prenesena mm -hmm. poruka, jel, idi putuj, da. a isto tako iz druge strane, jel, da sad ne govori. Pip, pip. Pa imamo mi te te zapravo poštapalce, može da, on ili šta da, će on da. ili tako. Pa to smo jednostavno mi. Uh, ono što je vrlo interesantno su i reakcije uh, publike generalno, pjesme se nalaze na YouTube-u. Uh, kako ste vi zadovoljni reakcijama i vašeg okruženja generalno publike i uh, odazivom ljudi i komentara na, na YouTube kanalu? Pa zadovoljen sam prilično. Ali opet moram da vam pomenem da su to neke teme koje ljudi ne žele previše sad. Svi mi imamo neko ko živi vani, jel? I sad ti ako objaviš ovu pjesmu, na primjer, može on, on radi vani, neće baš, onda da budiš u nezgodnu pre -pozitivne situaciju. Nisu baš reakcije, jel? Da, da, da. Tako da, tako da sve, sve moje pjesme se baziraju na nekim našim društvenim ponašanjima, jel, kako se ponašamo. Tako da, svjestan sam tog da ljudi ne žele toliko da dijele, da... Dijeli, da da, da stavlje na svoj Facebook zid, jel? zato zbog reakcija. Bolje yeah. ono low profile. Kao što sam rekao prije, ljudi, ljudi mi napišu privatno, super, je, hej ovo ono smiješno je, tako je, ali i to je to. <laughs> tako <laughs> da. je to, je jednostavni način, nemoj da se da ja tu budem neki da se ofiram, mm -hmm. ali evo tebi je to super. I to je to simptomatično je to, za nas, da. ta riječ ofirati se. Da. Da. <laughs> I to isto za nas simptomatično, vjerovatno, polanas ne zna šta šta to zapravo znači, ali evo znamo znači. Um, ono što je takođe vrlo interesantno je da se ovdje ne radi komercijalno muzici. To je zapravo taj neki smjer kojim vi idete. E sad, svakako da je možda, evo, ja primijetim da je to i neki teži put na ovoj balkanskoj muzičkoj sceni, ovaj pravac kojim vi idete. E sad, koji je zapravo to pravac? To je sigurno neka kombinacija, je li tako? Nije to neki klasični čisti rep, Jel' tako? Vi ćete mi to bolje da. ujasniti. Pa to je, ja sam zaljubljanik old school rap, znači to je jezgro rapa koje je nastalo vezano za govorenje priče, i uh -huh. Može biti iz frustracije, iz bilo čega, uglavnom obrađivanje teme nije sad kao što je sad moderno, samo da se nešto rimuje da je keći, mi smo najbolji, zna, daju nas od Frankfurta do Minhena, tako taj fazon. <laughs> da, da. Mislim, ko voli to, naravno, ne kažem, ja to da, loše, da. samo kažem. Ja Ali ne ne zapravo davano. važno kroz vaše tekstove, ono što vi govorite, govoriti taj neki uh, problem u društvu, da. je tako? Isto to, kao što teatarski umjetnici i filmski filmove i predstave rade baš ovaj, kako bi progovorili o nekom pro problemu u društvu, ukazali na nešto, tako i muzičari, evo, a i da, vi da. konkretno. Pa to je samo pokušaj da, da skrenim malo pažnju na, na, na taj, vam reći, problem, jel, mm. na to ponašanje. Mene, inače, jel, te psihoanalize su mene veoma interesantne. Isto što mnogi ljudi kad kažu, a treba mi to, a u stvari ti ne treba, nego želiš to i suprotno, ba, treba uvijek malo sebe preispitati, ali malo spoznaj samog sebe, a to mnogi ne rade, jer samo lakše je samo pratiti šta drugi, <laughs> kako da. Uvijek je zapravo važno slušati na kraju svih krajeva sebe i, i da, nekako ja. svoja uvjerenja i ono što... I, da, i da se što... sretni u svom mikrosvijetu i, yes. i to je najbitnije po mojom mišljenju. I to je možda i naj, najbolji recept za uspjeh i, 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 i život u kojem vam neće neko oduzimati energiju da, da. i uh, u kojem se nećete trošiti na neke bespotrebne stvari. E, Alun, šta je sada sa nastavkom uh, karijere? Malo prije ste spomenuli da je ovo, je tako, između ostalog vaš hobi, imate svoj uh, posao, ali evo šta možda može publika koja, koje se, su se svidjeli ove vaše uh, pjesme, ovo što vi radite, može očekivati u nekom uh, budućem periodu? Uh, hoćete li doći raditi ovdje kod nas u Sarajevu, vrati se? <laughs> pa to već ne znam, nisam siguran iskreno. Prag mi je prelijep, eto malo sam putovao, ali prag mi je jednostavno sad zasadio u ono neko mjesto gdje se osjećam kući kao i gdje mi mama živi, jer ja. to je ta neka dva mjesta jel, gdje te porodica, tako da sad za sad ovaj, mislim da se neću raditi, jedino ako budem morao, <gled> ne znam, <gled> vidjet ćemo, ono, ja sam ono go with the flow, sad mi je mm -hmm. lijepo i nek tako ostane, a posle, ko zna šta će A što će se tiče da... ove muzičke karijere? A, pa bio sam sad u Aziji, bio sam u Hong Kongu i u Južnoj Koreji pa sam tu ovaj nešto snimio isto na temu osuđivanja, kako ljudi osuđujem. Evo, na primjer, vidi se kako ja izgledam malo kao mm -hmm. beskućnik. Pa ljudi, ovaj, ili djevojke, ili žene, kad, kad ja hodam iza njih, odmah vidiš kad me, kad me skontaju, odmah grli torbu. Tako da, tako na tu temu aha, sam nešto aha. snimio tamo. I kroz putovanja, kad me neko pita odakle si iz Bosne, naišao sam na neka razočarenja, jel, ono, Bosna, a, okej, okay, mm -hmm. ono, kao ništa specijalno. Tako da, to je ta neka tema i I moram da se zahvalim samo ovaj Jirke Vidasov svom produseru za ovu pjesmu, što je, mislim da je super izmiksao i ljudi koji su snimali, Martin Mlaka, Ricardo Praga, Bruno Pimentel, oni su dio, dio ekipe koji me podržavaju od početka što se tiče snimanja i moram da se zahvalim njima. Ovaj, i, I vjerovatno će i nastala karijere biti baš što se tiče ove muzičke, ovaj, uspješan. Wow. Uh, Alene, uh, moj kolega Leonard Kvesić uh, uh, uveliko je zadužen što ste vi ovaj, uh, ovdje kod nas jutro uh, u studiju. Uh, on je nekako stupio u kontakt s vama uh, i zaljubljenik je u ove vaše pjesme. Zrazio nas i moramo moram vam priznati sve nas u redakciji <laughs> ovaj, sa... sa uh, ovom vašom novom pjesmom. Tako da slušali smo, slušali smo i program programu radio televizije Bosne i Hercegovine i slušat ćemo sigurno mi to i u narednim emisijama Jutra za sve. Vama mnogo, Leja sam spomenula jer ćemo se s Leom čuti u narednim minutama, on je na jednoj vrlo zanimljivoj izložbi. A vama mnogo hvala što ste nam došli, što smo porazgovarali i evo nadam se da se vidimo nekom drugom prilikom kada budete izdali novu pjesmu Pa dođite nam da, da zajedno poslušamo i da progovorimo o novim problemima u bosansko-hertegovačkom društvu. Alene, okay. hvala puno. Hvala vama na pozivu još jednom. Eto, poštovani gledatelji, ovoga jutra razgovarali smo sa Alenom Nurkićem, odnosno Alnom.